Konstantno pričamo o vakcinama, ali one u našoj državi ostaju misaona imenica, što je prijetnja za zdravlje, ali i psihu naših građana. Dok se ostatak svijeta uspješno imunizira, mi konstantno izvještavamo o zastojima u isporukama i neuspješnim nabavkama. Za to vrijeme drastično raste i broj zaraženih, ali i broj preminulih na dnevnom nivou. Ko će na kraju i hoće li iko biti krivi snositi odgovornost za svaki izgubljeni život? Koliko je Bosna i Hercegovina do sada isprosila, koliko je naručila, nije dobila, šta čeka federacija, šta za to vrijeme radi RS, donosimo u nastavku. Gdje prestaje logika, tu počinje Bosna i Hercegovina. Pandemija koronavirusa pokazala je koliko zapravo imamo nesposobnu vlast. Počevši od Fadilovih respiratora pa do toga da i pored velikog broja zaraženih, federacija nema ni jednu direktno nabavljenu vakcinu. ARS je jedini uspio u Bosni i Hercegovini direktno nabaviti i do sada dobiti 40.000 vakcina Sputnik V. Sramotno i ponižavajuće. Prema informacijama do kojih je došao N1, Edita Đapo izjavila je da je vlada federacije od kineske ambasade dobila dokumente za nabavku 500.000 vakcina od Sinopharma, dok je Novalić potpisao pismo namjere. Đapo također ističe da će se naručiti 500.000 vakcina od Sinovaka. Dodik kaže da su političari iz federacije nesposobni te da rusku vakcinu nisu htjeli uzeti iz ideoloških razloga. Oni ništa nisu radili. Kada su se odlučili da idu prema Rusiji, izabrali su neku kompaniju koja njima obećala da će im riješiti 500.000 vakcina za 24 sata. Tad kad su vidjeli da to ne može, ili ne može, ili da može mi to uraditi, čujemo u Sarajevu da krive Milorada Dodika što on nije dobio ugovor. Zamislite kako je to podvalo. Oni su bolesni tamo. Njima ne trebaju vakcine za koronu, njima trebaju neke druge vakcine da poprave svoj mentalni kapacitet. Bosna i Hercegovina je ove sedmice primila prvu isporuku vakcina iz COVAX mehanizma. Dobili smo 26.400 doza AstraZeneca i 23.400 doza Pfizera. Agencija za lijekove Bosne i Hercegovine odobrila je njenu upotrebu, dok se dokumentacija za AstraZeneca još uvijek čeka. Na više od milion doza koje su plaćene mehanizmu COVAX, Bosna i Hercegovina također još uvijek čeka. Za sada se zna da će naša država dobiti samo još jednu isporuku do kraja maja, a to je prema ranijim najavama 76.000 doza AstraZeneca koje bi trebale stići 22. aprila. Što nam ne isporučite naš vakcin? Da li ste nam jeftiniji? Pa naravno, jer smo vam platili avansno. Sad najradije da mi povučemo pare, a da on prodaje vakcin duplo skuplje. To je ta priča. Šta znači nama što je došlo 14.000 vakcina iz programa COVAX? Ništa ne znači. Ništa, to nije ništa. To je prevara i dalje. Ali i kao država u donacijama prednjačimo. Jučer je dopremljena donacija Turske od 30.000 kineskih vakcina. Očekuje se i obećana pomoć Slovenije od 4.800, te Kine 50.000 vakcina. Ranije je federacija dobila 10.000 vakcina kroz donaciju Srbije, a ta država je uputila i prijedlog da region zajedno ide u nabavku vakcina AstraZeneca. Inicijativa Srbije je stigla u Bosnu i Hercegovinu, ali još uvijek nema nikakvih odgovora. Pored toga, Srbija je na svom teritoriju vakcinisala naše državljane. Kako stvari stoje, samo nam je preostalo da se molimo da sa ovakvom vlašću ne odemo u propast.